Ibrahim Efendija Halilović, sin Jakubov, rođen je 24. juna 1946. godine u selu Brnjik, općina Čelić. Završio je Gazi Usrebegovu medresu u Sarajevu i Filološki fakultet u Beogradu. 1968. postavljen je na mjesto imama, hatiba i mualima u džami Ferhadiji u Banju Luci, u kojoj obavlja imamsku dužnost sve do svoje smrti. Na poziciju muftije Banja Lučkog imenovan je 1989. u doba kada su u Bosni i Hercegovini bile samo 4 muftije. Rad na muftijstvu Banja Lučkom je bilo njegovo prvo, jedino i posljednje mjesto službovanja. Bio je muftija Bosanske Krajine i Banja Luke. Početkom srbočetničke agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine, većina muslimana Banja Luke bila je prisiljena da napusti svoj rodni kraj. Ibrahim Efendija je svojoj supruzi Emini rekao: "Ti, Emina, vidi šta ćeš, volja ti ići, volja ti ostati. Ali ja, dok god ovdje ima jedan musliman, moram biti u Banja Luci." Zahvaljujući takvom njegovom držanju, u Banjoj Luci ostalo oko 3000 Bošnjaka. Banja Lučki muftija je preselio veoma mlad. Vjerovatno je tome doprinijela ratna situacija, torture, bacanje bombi na balkon i pretresi kuće, atentati i najmanje 4 hapšenja koje je muftija preživio u Banja Luci. Bilježi se da mu je policija prilikom prvog hapšenja poručila: "Šta ti tražiš ovdje, što ne ideš? Mi smo džamije porušili." On nije odustajao. Obavljao je namaze u zgradi islamske zajednice za nekolicinu ljudi koji su smjeli doći na namaz. Iz kabineta gradonačelnika Banja Luke stigla je naredba kojom se zabranjuje oglašavanje ezana u ovome gradu. Prema kazivanju njegove supruge Emine, njegovo srce je počelo da zastajkuje 7. maja 1993. kada je u gluho doba noći srušena Ferhadija i Arnaudija u Banja Luci. Često bi znao reći da se vjenčao sa svojom suprugom Eminom i džamijom Ferhadijom. Ovako teška sigurnosna i ekonomska situacija počela je utjecati na zdravlje muftije Halilovića. Muftija je 1992. godine sa 92 kg tjelesne težine smršao na 68 kg i isticao da se ne osjeća dobro. A kada je riječ o ekonomskoj situaciji, kao ilustraciju spomenimo da je plata muftije u mjesecu januaru 1993. iznosila samo 13 njemačkih maraka. Nakon rušenja Ferhadije muftija je došao na lice mjesta. Policajcu koji je zabranio muftiji prilazak haremu rekao je: "Ono tamo je naše i niko nam ne može zabraniti da odemo tamo." Ništa se nije moglo učiniti u cilju zaustavljanja bagera koji su ravnali i obližnji harem. Džumu namaz je taj dan umjesto u Ferhadiji klanjao u Gazanferiji preko Vrbasa. Bila je puna. Muftija je održao emotivnu hudbu na temu rušenja Ferhadije. Odaslao je znakovitu poruku: "Ako misle da će rušenjem Ferhadije i Arnaudije i drugih naših džamija uništiti iman u nama, varaju se, jer svaki naš imam je pokretna džamija, a svaki musliman pokretni šahadet." Svih 16 banjalučkih džamija su srušene do 1994. godine. Ibrahim Efendija Halilović je u to teško vrijeme zajedno sa katoličkim biskupom Franjom Komaricom radio na pomaganju katoličkog i muslimanskog stanovništva koje je sistemski zlostavljano. Muftija je bio oduševan čovjek, mnogo je praštao. Nadao se da će se jednoga dana svi Bošnjaci i Hrvati vratiti u Banja Luku. Zbog svoga zalaganja za mir i povratak 1996. biva nagrađen sa Pax Christi, međunarodnom nagradom za mir. Biskup Franjo Komarica o muftiji je kazao ovako: "Luđeno mu je kada su svi odlazili da i on ode. Rekao mi je da želi ostati u Banjoj Luci. Bilo je puno glasova da on isto ode iz grada. No, rekao je da ostaje dok je živ, da ostaje čak i ako svi budu protjerani. Ako budu svi protjerani, rekao, ja ću ostati da dajem do znanja da ljudi imaju pravo na temeljna ljudska prava. Među njima je pravo na zavičaj, imovinu. Nema ovozemaljskih bogova koji mogu biti veći i važniji od Boga u kojeg mi vjerujemo i koji je svim ljudima garantirao dostojanstvo. Doista sam tugovao kao za najrođenijim kada je preminuo, ali to je bila Božja volja. Kad god mi se ukaže prilika, kad dođem u Sarajevo, ja navratim na njegov grob i pomolim se. Bog je isti i svaka molitva vrijedi za nas ljude." Izmučeni Hadži Ibrahim Efendija Halilović na ahiret je preselio 20. jula 1998. godine u svojoj 52. godini. U četvrtak, 23. jula 1998.
planiran je ukop rahmetli muftije u haremu Ferhat Pašini džamije u Banja Luci. Međutim, taj dan nekoliko stotina Srba se okupilo na tom mjestu i uništilo već pripremljen mezar. Iskazili cvijeće donešeno od nekolicine banjalučkih Bošnjaka, zaboli srpsku zastavu u zemlju, a kasnije u mihrab obližnjeg mesdžida. Sutradan, 24. jula 1998. banjalučki muftija Ibrahim Efendija Halilović ukopao haremu Gazi Husrev Begove džamije u Sarajevu.